Izgradnja vodovoda otpočela je u doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Dobo je u zimskom periodu oko 6.000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8.000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Srećan pozdrav, pratite novo izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Od 1. novembra do 1. aprila neophodno je posjedovanje zimske opreme za sva vozila, izuzev motornih vozila na 2 ili 3 točka. Ovih dana gužve su kod vulkanizera, cijene usluga nisu rasle, ali su zato zimski pneumatici skuplji za 20% u odnosu na prošlu godinu. U porastu je potražnja zimskih pneumatika. Bilježi se porast cijena koja je u odnosu na prošlu godinu veća za 20%. Kupci se uglavnom odlučuju na jeftinije varijante guma. Najčešće se montiraju gume dimenzija 15 i 16. To su dvije najudarnije dimenzije koje najviše ide u najviše se montiraju. I u koje cijene ti guma? Pa trenutno 15. otprilike dođe nekih 96. 97 maraka, najpovoljnija, kao što sam vam rekao, ova Sailona iz Blazer guma. 16-ka nekih od recimo od nekih 110 maraka do 180 maraka, zavisno od brenda i zavisno naravno od toga šta klijent želi. Trenutna temperatura koja je u porastu za ovo doba godine podstakla je dobojske vozače da zamjenu zimskih pneumatika obavljaju u zadnji čas. Gužve su velike, ali se ne čeka duže od pola sata za zamjenu guma. Sam proces montaže ne traje dugo. To ovisno znači od vozila, od profila gume, znači neki 15 do 20 minuta, znači da ide kompletna montaža, znači 4 pneumatika, tako da... Znači, to je nešto i do pola sata, najduže, sve zavisi od profila. Zimske gume na vozilima su od presudne važnosti za bezbjednost vozača i putnika. Čekanje od pola sata za kupce nije problem, ali cijenom nisu zadovoljni. Međutim, vozilo se, kažu, mora pripremiti za zimu kako bi zaštitili i sebe, ali i druge učesnike u saobraćaju. Neki mijenjaju samo dvije gume, dok većina sve četiri. Sve četiri mijenjam, zimski je.
A dvije sam kupio, dvije imam i tako. Čekao jedno 20 minuta. Jel mijenjate sve četiri? Sve četiri, ja. Jesu nove? Nove, nove. Koliko vas je koštao sve četiri gume nove? Pa zavisi, ima i bolje, ima loše. Ja sam platio po 180 po jednu. Oko 700 maraka. Koje su to gume, koja marka i koliko je jedna guma? 205, 16, kroz 60. Kažite mi, koliko vam jedne zimske gume mogu izdržati sezone? Prilike digane. Pod zimskom opremom za putničke automobile podrazumijevaju se zimske gume sa dubinom gazećeg sloja od minimum 4 mm ili ljetni profil sa istom dubinom, ali vozači moraju da posjeduju lance za snijeg pogodne za postavljanje na pogonske točkove. Teretna vozila, osim navedenog, treba da posjeduju lopatu i vreću pjeska od 25 do 50 kg. Inflacija, recesija, poskupljenje energenata, hrane, sa ovim problemima već nekoliko mjeseci suočeni su građani. Iz Dobojskog udruženja za zaštitu potrošača kažu da im se potrošači obraćaju u velikom broju i da se najviše žale na rast cijena osnovnih životnih namirnica. Svaki dan nova poskupljenja, nikada ne znate kakve će cijene sutra biti, kažu građani. Spisak usluga i roba čija je cijena korigovana i to nekoliko puta veliki, a kreće se od ulja, brašna pa do benzina, prevoza, voća, povrća, građevinskog materijala, mesa, jaja, tehnike, peciva, sira, suhomesnatih proizvoda, nekretnina, nameta u bankama, alkoholnih pića, odjeće, obuće. Kupujemo manje i bez luksuza. Odgovor je građana na pitanje kako se bore sa poskupljenjima. Nije 100%, nego 200%. Odeš, uzmeš jednu kesicu, ništa nema, prije si možda za 20 maraka, sad moraš dati 80 i 100 maraka za tu kesicu. To je tako. Jako teško. Pogotovo ako ima porodicu veću, baš teško. Kupimo koliko možemo i šta sad možemo. Šta ste vi primijetili, evo, da je najviše poskupilo? Zašto najviše? Sve, sve. Nema šta od ulja, od šećera, od kad god dođeš druga cijena, eto. Mlijeko, ne pitajte. Pa šta je, onda manje kupujete, manje pa naravno, količinski ili... Naravno, količinski, manje i gotovo. Jako mnogo je skupo, ja ne znam, samo narod onaj koji ima male pimze i male primanja, jako teško će se s ovim pomiriti. Meni, ja radim, imam novaca dovoljno, pa mi je teško ovo palo, znači katastrofa je. Manje se kupuje i na pijacama. Kupus je jeftiniji u odnosu na prošlu godinu, ali zato su paprenije cijene nekih drugih vrsta voća i povrća. Na primjer, sad je krastavac 4 marke, što Boga mi nije bio dugo godina tolika cijena u ovo vrijeme. Krastavac, paradajz od 4 do 5 maraka, pa i paprika, sve. Znači, otišlo je možda i 30%, neko i 50%. Šta možemo? Nije do nas. Zbog rasta cijene, građani se sve više obraćaju Dobojskom udruženju za zaštitu potrošača. Uglavnom, traže savjete. Kažu da neće moći da izdrže, da ekonomski ne mogu da podnesu ovolika poskupljenja s jedne strane, s druge strane nemaju mogućnost da poprave svoju ekonomsku situaciju i sad polako počinjemo sami da kupujemo pola kilograma hleba umjesto kilogram, smanjuju se zalihe, odnosno smanjuju se količine prvenstveno hrane kod građana upravo zbog poskupljenja cena. Imali smo nekoliko, većinom je to na nivou razgovora sa potrošačima koji imaju djecu i oni se odriču svega onoga što su imali pre 7 mjeseci u koriste djece, ali je sad diskutabilno šta će se desiti do kraja godine ili do nekoj polovini iduće godine. Građani bez optimizma očekuju nastavak divljanja cijena i u narednom periodu. Sigurni su, kažu, da ih čeka teška i duga zima. Zdravo, je li može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Ovom pričom završavamo naše današnje druženje. Novo zakazujemo već za sutra kada vam donosimo neke nove priče iz našeg grada. Ugodan ostatak dana.